Borbena utakmica na kraju dva pogotka su viđena u derbiju u Divošu, u kojem je domaća ekipa Hajduka dočekala Slogu iz Erdevika. Prvo poluvreme je završeno bez golova. U drugom delu promašen penal domaćih, odnosno Živkovića, a zatim je meč završen za 6 minuta. Najprije u 67. minutu Derajić dovodi Hajduk u vojstvo 1-0, a u 73. bilo je već 2-0. Posle odlične akcije Divošana Halilović rutinski postiže gol. Važna pobjeda za ekipu Hajduka koja trenutno zauzima drugo mesto na tabeli Vojvođanske lige Grupa Jug sa 49 osvojenih bodova. U narednom kolu gostuju ekipi Sremca, dok Sloga na svom terenu u Erdeviku dočekuje fudbalere iz Temerina.